Federacija imaće usvojen budžet do 1. aprila, izjavio to predsjedavajući predstavničkog doma parlamenta Federacije. Ovaj stav, kao i nacrt budžeta aktualne vlade Federacije, podržava većina članova kolegija doma. Samo je HDZ u Bosni i Hercegovini čini se jedino prihvatljivo rješenje budžet koji bi predložila nova vlada. Odluka o privremenom finansiranju Federacije na snazi je do 31. marta. Jedinstven stav kolegija predstavničkog doma je da će Federacija Bosne i Hercegovine imati usvojen budžet u redovnom roku. U narednim danima članovi kolegija sastaće se sa članovima kolegija Doma naroda, kao i sa predsjednikom Federacije Marinkom Čavarom, radi dogovaranja svih detalja, poručio je Mušić. Tretirat ćemo, znači, prijedlog budžeta, i to najvjerovatnije po jednom hitnom postupku u jednom terminu koji će biti, znači, do 31. marta. Trenutno je u parlamentarnoj proceduri nacrt budžeta koji je uputila aktuelna vlada Federacije. Većina zastupnika nema ništa protiv da taj budžet bude usvojen. Čini se, ovo nije prihvatljiva opcija samo za HDZ Bosne i Hercegovine. Postoji vlada Federacije koja je dostavila nacrt budžeta u parlamentarnu proceduru i vrlo jasno, dakle, zaključak kolege je bio da će Federacija u zakonskom roku, dakle do 31. marta, imati donesen budžet. Mi iz HDZ-a Bosne i Hercegovine se nadamo i vjerujemo da će to biti predlog nove vlade koja će biti, evo, nadamo se, skoro izglasana. Na pitanje šta ako ne bude formirana nova vlada, Martić ističe da o tome ne razmišljaju i ne žele da vjeruju u taj scenarij. Priznaje i da je teško izvodivo da nova vlada za ovako kratko vrijeme predloži novi budžet. Tehnički je svakako teško, ali je moguće, jer nova vlada može, evo, u varijanti pregledati i ovaj proračun i korigirati ga i predložiti nama na usvajanje. Usvajanje budžeta u oba doma parlamenta Federacije treba očekivati u posljednjoj sedmici ovog mjeseca, odnosno iza 23. marta, poručio je Mušić.